Assalamu alaikum svima koji prate dešavanja koja putem e-mail televizije idu u svijet. Mi smo uvijek tamo gdje se dešava nešto aktuelno. Evo danas smo u Zenici, u ulici Studenac broj 23, 12. ovog mjeseca, 12. decembra 2021. godine. Desio se požar na kući Nijaza Ganibegovića i njegovog brata Rizaha. Riječ je o borcima Armije Republike Bosne i Hercegovine. Nijaz je bio 41 mjesec pripadnik armije. Njegov brat Riza, mlađi brat, stupio u redove armije. Čim je postao punoljetan, bio je 13 mjeseci član armije, pripadnik armije. Njihov otac je dobitnik priznanja Zlatni Ljiljan, Ljiljan od zlata. Dakle, riječ je o porodici koja je znala uvijek svoje pravo mjesto i pravi zadatak. Nažalost, evo, sudbina je tako htjela da njihova kuća 12. decembra 2021. godine strada od požara, ne u potpunosti, stradao je krov, stradao je u potpunosti sprat ispod krova i još dio kuće. I mi smo evo došli na lice mjesta da porazgovaramo sa domaćinima, da vidimo, oni ne žele pred kamere, potpuno ih razumijem, ali evo, IML televizija i Viber grupa Snaga džemata su došli da među prvima priteknu pomoć, da budu ovdje i da vidimo šta se može učiniti. Ja sam stupio u vezu već sa udruženjem Solidarnost iz Bihaća, sa udruženjem Pomozi Baji Sarajeva, evo i tu je udruženje Hajrat iz Zenice. Dakle, svi su oni izrazili spremnost, upućeni su dopisi na zvanične adrese danas i prema gradskoj upravi i prema kantonu da se pomogne. Teško je procijeniti, dakle nismo stručnjaci, ali računamo da je oko 30.000 maraka najmanje štete na ovom objektu, a ono što je najbitnije jeste da bi trebalo osigurati smještaj za Nijaza koji se nalazi na birou za zapošljavanje, za njegovu suprugu i za njihove troje malodobne djece od 5, 9 i 12 godina. I koristim se prilikom da evo danas ovdje iz ove kuće, iz ovog objekta koji je stradao, pozovem sve one koji su u prilici da pomognu, da se pomogne porodici Nijaza Ganibegovića i njegovog brata Rizaha. Uplatiti se može pomoć direktno ovdje u Zenici njima na ulici Studenac, u ulici Studenac broj 23 ili putem organizacije koju sam spomenuo sa naznakom za pomoć porodici Nijaza Ganibegovića. Dakle, to su Udruženje Solidarnost u Bihaću, to su Pomozi Ba u Sarajevu i Elvir Karalić i to je Udruženje Hajrat u Zenici. Brojeve računa imat ćete u potpisu i bit će prilike da svi učinimo nešto za pomoć ovoj porodici. A evo, meni će naš prijatelj, brat Kenan Karić uručiti ovu kovertu. Amin, da dragi Allah namiri. Dakle, ovo je Snage džemata, prva pomoć i podrška za porodicu Ganibegović i nadam se da će se mnogi priključiti i pomoći da što prije ova porodica se ponovo vrati u svoj dom, da će ova kuća ponovo dobiti krov. Javljaju se pojedinci, javljaju se prijatelji, neki su spremni da rade kao volonteri, ako imaju takvih, dakle, dođite, imat ćete brojeve za kontakt, prijavite se da se napravi raspored, jer ovdje nije sigurno da puno ljudi rade u isto vrijeme. Učinit ćemo sve što možemo da, ako Bog da, bar za mjesec ili dva osiguramo topliju i sigurniju zimu za porodicu Nijaza Ganibegovića.